Prvo, kada govorimo o prioritetima, moramo znati da je prioritet ono što je šerijat učinio važnijim od nečega drugoga. Ono čemu je šerijat dao prednost nad nečim. Te stvari su prioritetne u vjeri. Znači, same prioritete ne određujemo mi. Same prioritete određuje Allah subhanahu wa ta'ala, tako što je poredao, rekao, ova je stvar najvažnija, pa ova. Jer dobra djela nisu na istom stepenu. Dobra djela se razlikuju. Neka su vrijednija od drugih. Kao što su to ljudi, kao što je vrijeme. Petak je vredniji dan od četvrtka. Tako isto namaz, farz je najvažniji od nafile. I neki ibadet je veći ibadet od drugog ibadeta. I to je naš poslanik, alejhi selam, napominjao, govorio bi da je namaz u džematu 27 puta vredniji od namaza čovjeka koji klanja kod kuće. Sam ibadet koji obavlja na određenom mjestu biva vrednijim nego isti ibadet kako obavi na drugom mjestu. Pa je govorio u hadisima da je džihad na Allahovom putu posebno na posebnom stepenu, ima posebe nagradu, jedna noć u džihadu ima toliko nagradu, či poslanik alejhi selam nas je učio da ibadeti nisu na istom stepenu.